Iako je novembar mesec kada je sezona gripa, virusa u Nišu nema. Lekari kažu da veći broj obolelih očekuju tek početkom naredne godine. Sezonski ovo jeste vreme gripa, srećom u praksi gripe još uvijek nema. Vakcina protiv sezonskog gripa ima dovoljno. Pre svega se preporučuje vakcinacija rizičnim grupama, to su pre svega starije osobe, osobe koje boluju od hroničnih bolesti, zatim decu, zdravstvenim radnicima, radnicima u javnim službama koji imaju česte kontakte sa ljudima, tako da je povećan rizik obolevanja od gripa. Visoke temperature za ovo doba godine najviše smetaju hroničnim bolesnicima, koji moraju redovno da uzimaju terapiju.